Jedna od najuspješnijih srpskih kompanija koja radi po evropskim standardima, požeška firma Inmol, koja u slobodnoj zoni Priboj posluje od jula prošle godine, gdje trenutno zapošljava 25 radnika, u utorak 9. juna potpisala je ugovor o zakupu novog poslovnog prostora od 3200 kvadrata, gdje će otvoriti novih 100 radnih mesta. U prisustvu Marka Pećanca, savjetnika za privredu predsjednika Republike Srbije, zatim predsjednika opštine Priboj Lazara Rbovića i narodnog poslanika Krsta Janjuševića, ugovor su potpisali Goran Janković, vlasnik kompanije Inmold, i Milomir Lučić, direktor industrijskih parkova u čijem prostoru i posluje Slobodna zona Priboj. Ovdje imamo odlične uslove za rad i zato smo se odlučili za novi poslovni prostor koji će nam omogućiti da shodno poslovnim planovima proširimo proizvodnju, rekao je Goran Janković i nagovestio zapošljavanje novih 100 radnika već krajem ove godine. Što se tiče mojih nekih planova, kao što vidite preko puta, mi već imamo proizvodni pogon gdje proizvodimo mašinske delove za alate koje su osnovna delatnost Inmolda. Za sad te alate kompletiramo u Požezi, što nije za poruku da će se samo dole to praviti. Znači, čim se osposobi ljudi, brat se stoji ovdje. U ovom pogonu plan je da pola hale bude proizvodnja plastičnih delova na mašinama za vizganje, jer postoji odlična infrastruktura što se tiče vode, struje i prostora. Što sam ja u prethodnim, sad i u Požezi imam uslove za tako nešto, ali od kad smo počinjali sa biznisom, stalno je bio to problem. Sad ni u Požezi, ni u ovdje više to nije problem, imamo adekvatne prostore za to. Pogotovo u ovom prostoru koji je onako baš rođen da bude za te stvari. Delatnost firme Inmold je proizvodnja robota, od jednog dela robota za opsluživanje mašina za proizvodnju plastičnih delova. Mi to pravimo u Požezi i nekim za sad ipak neadekvatnim uslovima, sad tu otvaram prostor da mogu te delove ovdje sasvim komotno da radim i da kompletan taj proces od početka do kraja završimo ovdje, da u nekim baš adekvatnim uslovima, tako da će u drugom delu hale biti ta delatnost. Dolazak jedne od najboljih srpskih kompanija i proširenje njenih proizvodnih kapaciteta znači će nova radna mesta i bolji život građana u ovoj sredini, istakao je između ostalog narodni poslanik Krsto Janjušević. Ovo je veliki dan za opštinu Priboj, jedna od najboljih domaćih kompanija Inmold, koja je po svom tehnološkom nivou i proizvodnji rame uz rame sa najboljim evropskim i svjetskim kompanijama. Pored jednog pogona koji već imaju u industrijskoj zoni Priboj, svoje poslovanje proširuje i na ovu halu znatno veće površine. U veoma kratkom roku ovdje ćemo biti bogati za dosta novih radnih mesta, za dosta novih tehnologija, novih znanja, novih razloga da ljudi ostanu u Priboju, ovdje zasnuju porodice i ostvare svoju egzistenciju. Nedaleko od ove industrijske zone gdje je trenutno posluje 7 kompanija, preko 500 radnika je u toku izgradnja modernog nemačkog pogona, kompanije koja će proizvoditi autodelove i uposliti oko 400 radnika. U ovom trenutku je u Priboju realizacija projekta turizma u okviru Pribojske banje, projekta Terme 36,6, vrednosti oko 10 miliona evra, tako da u snažnu podršku predsjednika Srbije, vlade Republike Srbije, uvijek ćemo se boriti da ovdje u Priboju uvijek čujete samo ovakve vesti. U ime svih građana opštine Priboj, rukovodstvo firme Inmold, što je za proširenje svog poslovanja izabrala baš Priboj, zahvalio se prvi čovjek naše opštine. Pa velika stvar za Srbiju što postoji firma kao što je Inmold, da onda nema potrebe da kažemo šta to znači kad takva jedna firma dođe u Priboj. Mi smo bili srećni i samom činjenicom kad su došli prošle godine, sad sa ovim proširenjem to je šansa da ostanu ljudi, šansa za nova radna mesta, šansa da ostanu porodice, to je prosperitet cele jedne sredine. U utakmici sa 170 opština u Srbiji mi ne možemo da se takmičimo na način sa njima tako što ćemo reći da smo blizu nekog velikog centra, da se nalazimo na autoputu, ali smo se opredelili da sa kvalitetnom radnom snagom i sa znanjem pobeđujemo toj utakmici i nama je najbolja reklama upravo zadovoljan investitor koji je došao u Priboj. Nama je Inmold pomogao u mnogim stvarima da se ostvari naša jedna ta vizija da znanjem pobedimo u toj nemilosrdnoj utakmici sa konkurentima. Pomogao nam je sugestijom
kako da opremimo i kabinete u tehničkoj školi. Mi smo i nabavili upravo te simulatore, opremu koja je potrebna da se obuče ljudi za rad u slobodnoj zoni. Doveli smo u školu koja školuje i inženjere i pored besplatnog školovanja imati mogućnost odmah da se zaposlite. Stvorit ćemo najbolje moguće uslove u Srbiji za školovanje. I sa znanjem, opet ponavljam, jedino sa znanjem možemo pobediti, ali ne vredi nam ni znanje ako nemamo partnere kao što je Goran i kao što ima. Koristim priliku ime svih građana Priboja da se zahvalim, jer ovo je velika stvar za sve građane Priboja Goranu, jer ne postoji bolja reklama za jednu sredinu kada čovjek koji vodi firmu koja je u vrhu u Srbiji prepozna Priboj kao sredinu koju vredi ulagati i vredi raditi. To je zahvalnost svakog građanina Priboja. Kompanija Inmold proizvodi alate i robote za proizvodnju plastičnih delova za gotovo sve delatnosti, od automobilske industrije do poljoprivrede. U Požegi ova firma zapošljava preko 300 radnika. Prosečna plata radnika i u Požegi i u Priboju su preko 500 evra. Radim ovdje već godinu i pol. Uslovi su dobri, zadovoljni smo sa platom, gazda je dobar, a platu imamo i više od 500 evra, sve zavisi kako ko. Zavisi kako šta radi ko zna. Pa ja sam zadovoljan, tako smo postigli dogovor, tako gazda i poštije. Početak proizvodnje u novoj hali kompanije Inmold u slobodnoj zoni Priboja od 3200 kvadrata planiran je u posljednjem kvartalu ove godine, a time i zapošljavanje novih 100 radnika.